U dnevniku radiotelevizije Novi Pazar u 10:30 pogledajte. Saznajte kako je protekla poseta zamjenice šefa misije OSCE-a Novom Pazaru i sastanak sa gradskim rukovodstvom. Kazne zbog vožnje pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. Policija isključuje vozače u dnevniku detalji. O sutrašnjem derbiju u malom fudbalu za kraj jeseni. Više o svemu u dnevniku u 10:30 i na našim digitalnim platformama.